blagoslovio svemogući Bog vaša srca i duše, vaše živote, vaše misli, vašu djecu, vaše muževe i žene, majke i očeve, obitelji, sve prijatelje i znanje. Blagoslovio vaše domove i obitelji, vaše njive i polja, sve predmete i sva materijalna dobra koja imate. Blagoslovio vas Bog, sve nabožne predmete sada, verice, krunice, sve ono što vam je sveto i sve što mu za sebe imate. Neka vas čuva dobri Bog blagoslovom Bog, od svakoga zla, teških bolesti, sotonskih zamki i nepripravstva. I blagoslov trojedinoga Boga, Oca, Sina i Duha Svetoga, sišla nas do vas i ostala za ovaj. Uvodna i lakava noć, blagoslovna godina, spavajte, odmorite se, angeli vas čuvali, pođite u miru.